Bog svima, dobro poznata ekipa iz utrka.com organizira prvu konferenciju sporta i zdravlja i to u digitalnom formatu, a moći ćete ju pratiti 6. i 7. studenog 2020. godine. Želja im je napraviti jednu platformu na kojoj će se susresti sportaši, rekreativci, treneri, psiholozi, liječnici, nutricionisti i svi oni kako bi raspravili neke od važnih tema za sport i zdravlje, poput onih kad početi trenirati, kako prevenirati ozljede, što jesti. Registracija je besplatna, to je najvažnije, konferencija je digitalna, dakle možeš ju pratiti iz udobnosti svog doma. Ne znam što čekaš, prijavi se i vidimo se 6. i 7. studenog. Bok!